Kaže poslanik sa sebe, men hafe adleđ, wa men adleđe belagan mensil, ela inne silate Allahi galije, ela inne silate Allahi džene. Ko zaista strahuje, kreni rano, kaže poslanik sa sebe. Objasnit ćemo hadis. Ako kreni rano, stignit će na vrijeme. Zaista je Allahova roba skupa, zaista je Allahova roba džennet. Hadis bilježi imam Tirmizi, kaže da je Hasan, hakim u Stedraku, kaže i on da je vjerodostojan, Zehebi i Albani kažu da jest vjerodostojan. Šta to znači? Hoće poslanik sa selem da kaže ko zaista od Allaha strahuje, on radi dobra djela. Na vrijeme. A ne da kaže bit će sve, nastavlja sa grijesima, a uzda se o Allahovu milost. To se dvoje ne može spojiti. Nego ko zaista, ko se zaista boji Allaha Đelešanu, ko zaista voli Allaha Đelešanu, ko se nada Allahovoj milosti, on će krenuti rano, ko što poznat se nam kaže. Ovdje predstavlja znači to da čovjek radi dobra djela, kao recimo odlazak na neko mjesto. Pa kaže, ko hoće da stigne na neko mjesto, krenut će rano. A ako krene rano, on će stići na vrijeme na to mjesto. Znači, zaista se strahuješ od džehennema. Zaista želiš džennet, uradit će što treba. Neće se ostati na priči. Znači, ne može čovjek reći da strahuje od džehennema. Može u stvari reći, ali nije to ispravno, a neće da klanja. Neće da posti. Pa teško mu je doći na drs, recimo. Morate imati u vidu jednu stvar. Kada je u pitanju slušanje znanja, traženje znanja i sl. Postoje vazovi i postoje drs. Vazovi nisu dovoljni. Vazovi su u traženju znanja ko su u hrani. Treba da ih tu hranu učini ukusnom. Ali ako se preso, ne može čovjek živjeti na soli. Tako ne može i vjernik održavati iman na vazovima sam. Mora se znati. Zato ima slučajeva, čak i u arapskom svijetu, ljudi stalno su na nekim dersovima, na vazovima i slično, a ne znaju da je zakletva nečim drugim ima Allaha Đelešanu u širk. Ne znaju da su zapisi širk, odnosno ako su kuranski zabranjeni. Pa neka čak i gore slučajeve u nekim zemljama imamo da ljudi praktično su na halkama Kur'ana, na ovom, ali ne idu na halke znanja, ilma, dersa, da nauče šta im je vjera. Bez tog dvoga ne može. Vaz je potreban, na vas treba ići, ali on nije dovoljan. To je isto kao da čovjek hrani tijelo solju. Jede samo sol. Jel može to tako? Ne može. Ne može se ni duša hraniti samo vazom. Zasiti se, a nema prave koristi. Znači, vaz treba. Vaz je potreban, ali mora uporedo s tim da se uči islamsko znanje. Šta ti je kaj, da znaš tevhid, da znaš širk šta je, da znaš kako obaviti namaz kako treba, da znaš se okupati kako treba, da znaš uzeti abdest kako treba i tako dalje. Vjerujte mi, ima puno ljudi koji su već u vjeri 10, pa i 15, pa i duže godina, ne znaju se abdestiti kako treba. I možda im abdest nije ispravan, možda im namaz nije do sad bio ispravan, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je vidio čovjeka koji je prebrzo klanio, nije ispunjavao ruknove, rekao mu je, vrati se i klanjaj, ti nisi klanio. Znači, poništio mu je namaz potpuno. Imam Munziri bilježi u svom dijelu Targhib at-Tirhib da je Abdullah ibn Mesud isto tako, kad je došao u Kufu tek, vidio starog čovjeka, osjedio i kad je završio čovjek namaz, on mu priđe i kaže tako, kaže, koliko dugo ti klanjaš tako? Spomene on neku, ne znam, niz godina. Kaže, slušaj, toliko i toliko godina ti računaj da nisi klanjao. Zato što nije ispunjavao ruknove. A nije znao, ovaj čovjek
koga je poslanik sa selem vratio, on kaže, ja Rasulallah, la usinu gajra, ja ne znam drugačije klanja. Pa ga je poslanik naučio. Što znači da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poništio namaz, iako on nije znao, ali nije imao opravdanje za to neznanje. I danas ovdje u Bosni zaista ljudi nemaju opravdanja za neznanje o širku, o tevhidu, o namazu, o zekatu i osnovnim stvarima. Može ne znati neki propis iz međuljudskih odnosa, jer se o tome zaista ne govori, a rijetko se i piše i tako dalje, iako i to Allah dželešanu zna. Ali o tim nekim osnovnim stvarima, o čistoći, o ibadetu, o tim, to nema opravdanja za to. To može biti samo veliki nemar, veliki nehat prema, i da je sve čovjeku preče od njegove vjere. Zato, ko zaista misli na Allaha dželešanu, strahuje od Allaha dželešanu, on će te stvari ispraviti.